U narednih 6 meseci Milena Vekić, protivgradna strelkinja, bit će u pripravnosti 24 sata, jer u slučaju pojave gradonosnih oblaka mora da dejstvuje pravovremeno. Nakon završene obuke ona je angažovana na protivgradnoj stanici u atarskom području Banatskog Velikog Sela. Mi imamo u okviru 24 sata obavezna javljanja, zatim obavezna slušanja prognoza, primanje instrukcija. Ukoliko se pojavi potreba za delovanjem, takođe nema vremenskog ograničenja, 24 časa, mi smo na terenu. Teritorija Kikinde u nadležnosti je 2 radarska centra, Samoš i Bajša, i pokrivena je sa 14 protivgradnih stanica na kojima je angažovano 28 strelaca. Pored skromnih 4000 dinara naknade za njihov rad koji obezbeđuje Republički hidrometeorološki zavod, Kikinska lokalna samouprava izdvojila je dodatna sredstva za tu namenu. Ove godine smo za tu namenu izdvojili 2,5 miliona dinara i nadoknada mesečno po strelcu od strane grada iznosi 8.000 dinara. Pored tih 8.000 dinara, Republički hidrometeorološki zavod plaća angažovanje strelaca 4.000 dinara mesečno. Grad izdvaja sredstva i za nabavku novih raketa kao i za održavanje i opremanje protivgradnih stanica. Grad svakako izdvaja sredstva i za nabavku raketa. Konkretno, prošle godine i ove godine nismo imali potrebe za kupovinom novih raketa, jer je ostalo od prethodnih godina, što znači da ipak nije bilo tolikih elementarnih nepogoda. Kako je najavljeno, od sledeće godine i Kikinda bi trebala da bude obuhvaćena automatskom protivgradnom zaštitom, jer je na većem delu teritorije Vojvodine taj način rada već zaživeo.